Firma se bavi završnim radovima u građevinarstvu. Privatizovano još u 2002. godine i važimo za najuspešniju privatizaciju u Južnoj Srbiji. Skoro svake godine učestvujemo na sajmu zapošljavanja. Za sada vidit ćemo kakav će da bude odziv ove godine. Imamo iskazanu potrebu za molere, fasadere, za sada 5 radnika. Uglavnom se obavljaju poslovi ovde u Pirotu, mada ima dosta posla i na terenu. S obzirom da je građevinarstvo posljednjih godina u jednoj ekspanziji, razvoju, da li to znači da u vašoj firmi, da su u vašoj firmi stalno potrebni radnici ovih zanimanja? Uglavnom da, zato što je opis posla takav da non stop imamo potražnju za radnike, pogotovo kada je sezon. Kakva su vaše očekivanja, bit će prijavljivanje, tako? Pa, nadam se da plaće kao i svake godine.